Izuzetna mi je čast što mogu danas u ime Savjeta ministara prisustvovati ovako jednom događaju. Događaju na koji čekamo, kao što moji prethodnici rekoše, nekih 15 godina od ideje do realizacije, a nekih 6 godina od trenutka počinjanja radova na izgradnji samog mosta. Naziv samog mosta ima svoju simboliku jer on se sastoji od početnih slova opština sa dvije strane rijeke Drine, Bratunac i Ljubovija. Most koji je počeo da se gradi 2015. godine, završio se 2017. Njegova vrijednost je negdje oko 499 miliona dinara sa PDV-om ili ako to pretvorimo u marke, negdje oko 13 miliona konvertibilnih maraka sa PDV-om. Zahvalnost Srbiji i predsjedniku Vučiću koji su finansirali ovaj dio. Most je ostao do današnjeg dana neotvoren da bi 2019. godine novi savjet ministara obezbijedio sredstva koja su bila neophodna da se izgradi ovaj zajednički granični prelaz. Radovi su počeli negdje u aprilu prošle godine, a završili su se ovog ljeta. Vrijednost ovih radova bila je negdje oko 14 miliona i 202 hiljade konvertibilnih maraka sa PDV-om. Ovaj most spaja dvije obale, spaja dva naroda, spaja dvije države, spaja Srbiju, prije svega sa Republikom Srpskom, a onda i Bosnom i Hercegovinom. Spaja dva regiona, spaja dvije države, spaja dvije ekonomije, jer mostovi, pored toga što spajaju ljude, omogućuju i povezivanje infrastrukture, ali isto tako omogućavaju razvoj ekonomija.